Novo ljeto donosi nam nove sunčane skale. Muzička produkcija Skale raspisuje konkurs za izbor novih kompozicija u kategoriji Nove zvijezde. Kompozicije koje se šalju na konkurs ne smiju biti izvođene prije 2015. godine. Dozvoljeno trajanje oko 3,5 minuta. Radove slati mailom na adresu suncaneskale@tcom.me u MP3 formatu u demo verziji. Konkurs je otvoren do 10. maja ove godine. Festival će se održati 29. i 30. juna 2015. u Herceg Novom. Borba za festivalske nagrade i priznanja počinje.